Neko se suprotstavio njenoj strahovladi u Šimanovcima. Milena Kačavenda, koja je već drugu godinu za redom učesnica reality elita, postala je figura koje se mnogi takmičari plaše. Poznata po svom muževnom ponašanju i čvrstom karakteru, Kačavenda je ostavila snažan utisak na sve, a njene odnose s drugim takmičarima prate se s velikim interesovanjem. Njen odnos sa Anom Ćurčić je optužbe da je upravo ona kroz svoje spletkarenje usmerila tok 6. sezone ka tome da glavni favorit na osvoji prvo mesto, stvorile su je reputaciju manipulativne i opasne takmičarke. Njena bliskost sa Markom Đedovićem dodatno je podgrila spekulaciju njene moći u realitiju. Đedović, poznat po tome što nije osoba s kojom je lako ući u konflikt, bio je od pomoći Kačavendi da stvori imidž snažne žene koje potiče sa verigle 90-ih bez straha i s jasnim ciljem da dominira. Međutim, posljednji razvoj događaja ukazuje na to da Luka Vujović, mladi takmičar, nije spreman da se povuče pred Kačavendom. Njegovo odlučno suprotstavljanje i javno suočavanje sa njom označava početak rata između njih dvoje. Mnogi veruju da bi Luka mogao biti ključ za smanjenje Kačavendine dominacije, pa je njegov potez izazvao veliku pažnju i nadu kod drugih učesnika.